Moje ime je Jovanka Nina Todorović, a ovo su Minut vijesti. U Srebrenici će biti održana komemorativna sjednica Skupštine opštine Srebrenica posvećena žrtvama. Iznošenje tabuta u memorialnom centru planirano je u poslijepodnevnim satima. U memorialni centar poslijepodne doći će oko 5000 učesnika Marša mira koji do Potočara pješače iz dva pravca, iz Nezuka i Žepe. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine bi na sjednici zakazanoj za danas trebalo da razmatra nacrt zakona o izmjeni i dopuni zakona o jedinstvenom matičnom broju. Edin Muminović je kandidat za sudiju Ustavnog suda Federacije. Odluka će danas biti proslijeđena Domu naroda na potvrđivanje. Analiza priprema za realizaciju gasovoda Južni tok i drugih zajedničkih projekata biće glavna tema sjednice Vlada Republike Srpske i Srbije u Banja Luci. Prije sjednice predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastaće se s premijerom Srbije Ivicom Dačićem. Gledali ste Minut vijesti.